Od ukupnog broja hospitalizovanih u Gornjomilanovačkoj bolnici, 27 je pozitivno na koronavirus, dok su 3 pacijenta negativna. U poslednja 24 sata na bolničko lečenje primljena su 4 lica, dok je zbog pogoršanja zdravstvenog stanja jedno prevedeno na dalje lečenje u klinički centar Kragujevac. U pitanju je pacijent 1986. godište. Što se tiče odnosa nevakcinisanih i vakcinisanih, odnos je značajno preovladavaju ljudi koji su nevakcinisani, znači nekih otprilike 70% su nevakcinisani, onih nekih 30% pacijenata su vakcinisani, znači 99% sa dve doze, znači nisu primili ovu treću booster dozu vakcine. Ono što je značajno da su svi ti, ogromna većina tih vakcinisanih prolaze i vrlo lepo, znači i brzo reaguju na terapiju. Trenutno stanje je da dominiraju među hospitalizovanim, dominiraju muški pacijenti i to je negde otprilike oko trenutno 60-65%. Procenat mladih se značajno povećao, da ih u prethodnim talasima nismo imali možda 5%, od ukupnog broja hospitalizovanih pacijenata, a sad znači već čine nekih 15% sigurno, pa možda i u nekim trenucima ide do 20, 25, 30%, znači da budu zastupljeni mladi ljudi, znači ako uzmemo tipa od 70. godišta pa mlađi. Dr. Šutić je naveo da se klinička slika obolelih ne razlikuje znatno u odnosu na prethodne talase, pa je i dalje dominantna obostrana upala pluća. Mladi pacijenti kod kojih se razvija teži oblik infekcije uglavnom imaju pridružene hronične bolesti. Preporuka je kao i do sada nošenje zaštitnih maski, poštovanje propisane fizičke udaljenosti, izbjegavanje okupljanja u zatvorenom prostoru, a prvenstveno vakcinacija i pravovremeno javljanje lekaru u slučaju pojave simptoma koji ukazuju na COVID-19.